dobrodošli u Sanu ekonomske škole na rasporedu je desetog kola prvog kruga Lige Republike Srpske u kojem se sastaju domaći klub Malog Fudbala Krško Zdravlje i gostujuća ekipa klub Malog Fudbala Top Varoš. Za domaćina večerašnjem susretu nastupaju broj 1 Stan Većinović, broj 7 Marin Kočić, broj 9 Aleksandar Demović, broj 10, Draža Lugović, broj 11, Hajan Vidović, broj 12, Đorđe Goračić, broj 8, Zubin Čalović, broj 19, Semir Hođić, broj 6, Ljubiša Jović, kapitan ekipe, igrač sa brojem 15, Semir Hođić. Za gostujuću ekipu nastupaju broj 1 Mario Čiselković, broj 6 Lale Pašić, broj 7 Emanja Knežević, broj 17 Bojan Čekarović i broj 16 Aleksandar Tetić. Kapitan ekipe igrač sa brojem 6 Lale Pašić. Sudije večerašnjeg susreta su prvi sudija Maksimović Marko, drugi sudija Vakić Goran i treći sudija Vuković Vojislav. Delegat gospodin Jovičić Dragan. Thank you.
Come on.
Asunta Jacenice. Leva! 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 Leva!
Treći prekršaj, pozdravljam. Thank you.
Pavela, Lukić Dražen. Thank you.
Thank you.
5:0 z Aleksandra. Aleksandra.